Predsednik SAD Joe Biden naredio je Pentagonu da počne da premešta sisteme protivvazdušne odbrane Patriot. Drugu vojnu opremu i vojsku iz Persijskog zaliva javio je list Wall Street Journal, pozivajući se na izjave američkih zvaničnika. List navodi da bi snage mogle biti premeštene na druge lokacije sa ciljem suočavanja sa Rusijom i Kinom, koje Pentagon vidi kao glavne globalne konkurente. Pentagon je već uklonio tri sistema Patriota iz regiona, uključujući jedan koji je bio smešten u aviobazi Prince Sultan u Saudijskoj Arabiji. Sa Bliskog istoka uklonjeni su i nosač aviona, sistemi za nadzor i druga vojna oprema, preneo je Sputnik. Zvaničnici SAD razmatraju predlog o dodatnoj vojnoj opremi izvan regiona, uključujući sisteme za odbranu područja velike nadmorske visine, dronove za nadzor i antiraketne baterije. Američki list tvrdi da je jedan od razloga za uklanjanje američkog oružja težnja Pentagona da Saudijska Arabija preuzme teret odbrane sopstvene teritorije.